Gužve u saobraćaju i na plažama na kojima se gotovo ne može naći slobodno mjesto pokazuju da turistička sezona posljednjih desetak dana i u Baru doživljava zenit. Gostiju je 9 puta više nego prošle, a 6% u odnosu na 2019. Zvanični su podaci turističke organizacije. Taj podatak zaista govori da u Baru imamo veliki broj turista i da generalno, kao što sam rekao, po prvi put u ovoj godini imamo povećanje u odnosu na 2019. godinu. To ne mora da znači da će podaci na nivou godine biti takvi. Mi očekujemo negdje 50% ostvarenog prometa iz 2019. godine na nivou godine i nešto nižu potrošnju, a naravno tokom ljetnih mjeseci upravo smo očekivali da će biti nešto i veća popunjenost smještenih kapaciteta. Svi hoteli u Barskoj opštini, kao i privatni smještaj, čak i u visočijim zonama, popunjeni su do posljednjeg mjesta, uglavnom gostima iz regiona. Tako je i na Sutomorskoj rivi. Ovo je definitivno, govorimo o špicu sezone, nešto što je zaista oborilo rekorde, čak i one 2019. godine za koju svi govorimo da nam je svima bila najuspešnija. Nismo se ovome nadali, s obzirom na čitavu situaciju koja nas je zadesila i s obzirom na sve ono što nam se desilo prošle godine, ali mogu slobodno da kažem da smo veoma iznenađeni i vrlo zadovoljni. Moram da napomenem da smo i ovaj put morali ipak da korigujemo cene. Zašto? Nama je ciljna grupa bila zapadno tržište, odnosno zapadna Evropa, tržište zapadne Evrope. Međutim, nažalost, ni ove godine to nisu naši gosti zbog čitave situacije, tako da smo preorijentisani na tržište regiona, na Balkan, i nama su prevashodno gosti iz Bosne i Hercegovine i iz Srbije. Od početka sezone, odnosno od naših prvih gostiju koji su došli 1. jula, mi smo između 100 i 95% u svakom trenutku. Sad konkretno procenat gore-dole, ali konstantno smo popunjeni. Skoro. To znači da ste zadovoljni, odakle su gosti? Pa moramo biti zadovoljni, hotel je pun, generalno uglavnom je Srbija, Bosna što se tiče našeg regiona i ima na primjer Mađara, Poljaka i tako dalje. Nema toliko iz zapadne Evrope, ali važno je da imamo goste i to ide. Hotelijeri su zadovoljni radom komunalnih i drugih službi u opštini Bar, ali i time što se intenzivno radi na pratećoj infrastrukturi. Pa ja bih morala da pohvalim i taj deo. Nama je u maju završena prva faza rekonstrukcije šetališta koja je zaista promenilo kompletan izgled i utisak Sutomora. Iskreno se nadamo da će se nastaviti radovi, u planu je rekonstrukcija trga i tako dalje, tako da to je zaista nešto što je neophodno da bi pratilo hotele visoke kategorizacije poput našeg, da bismo prosto bili interesantni s turistima veće platežne moći. Pa što se tiče službi, zaista nema nikakve zamjerke, sve to funkcioniše tečno, lepo, uz komunikaciju, čak i ako se nađe neki problem, mi ga rešimo zajedno, tako da zaista nemam primedbe. Ono što definitivno može bolje da se uradi jeste malo rad na okruženju i radujemo se ovoj drugoj fazi uređenja Sutomora koji obuhvata od trga Sutomorsku ulicu koja je tačno ispred naših hotela, tako da eto mi baš se tome radujemo i to će mnogo da poboljša i ambijent u kome poslujemo, a i zadovoljstvo svih posetilaca Sutomora. Zahvaljujući tome i izgradnji nekoliko hotela visoke kategorije, posljednjih godina mijenja se struktura gostiju u Sutomoru, ali je prethodna 2019. godina zbog koronavirusa to zaustavila, ističe ugostitelj Pavle Lukšić. Zbog korone nam malo fali i stranih turista koje je počelo da se pojavljuju od 19. godine, 18. ove godine nam dosta fali, ali povećao se veći broj turista koji nam dolazi iz regiona, tu sa Balkana, da rečem. Pitali smo i goste koliko su zadovoljni ponudom i novim izgledom Sutomora. 60 godina. Koliko dolazite? 60 godina. Jeste li zadovoljni ponudom jer vam Sutomor izgleda malo ljepše? Da, jeste lepše, sad lepše, ali prljavo. I da je prljavo, gdje imate prljave? Pa recimo pasarela je prljava, strašno, ne može se prići, ja prelazim svaki dan tu da... Ovo je bilo prljavo kad sam došla, tu sam 47 dana. Tako da nisam baš zadovoljna. Gužva na plaži, ne možeš ni sesti ni stati. Ja sam sve vreme 47 dana, ako sam, evo ne kažem, unuka, 3 dana sedela. Ja sam sve vreme stajala naslonjena na kamen, na jednoj nozi. Divno sve, samo zamerka, nema nigde kanti za smeće, to je to. Dobro je. Imate li nekih zamjerki?
Pa jedino na kante za otpad. To fali, jel? Pa koliko vidim na celom šetalištu nema nigde. Da. Ima li još nekih zamjer? Pa ostalo je sve okej. Dobrodoće, Hotel del Medio. Dobrodoće, Playa Sutomore. Super dobro. Predsjednik mjesne zajednice Sutomore Spič Frano Vuksanović najavljuje nastavak radova na uređenju Sutomora odmah po završetku sezone. U Sutomore je realizovana jedna od četiri predviđene faze koje se realizuju u saradnji opštine Bar, javnog preduzeća Morsko dobro i upravom javnih radova. Znači, naravno, vidite i sami, to je potpuno novi izgled, to je mnogo ljepše, mnogo bolje, mnogo funkcionalnije za sve turiste, za ove ljude iz Sutomora koji ovdje žive, koji privređuju od ovoga. Sada što očekujemo? Očekujemo nastavak radova poslije sezone na ovom trgu ovdje. Znači, opština je opredijelila sredstva financijska za to, Morsko dobro isto to uradilo. Imamo obećanje od uprave javnih radova da su i oni to uradili. Čekamo od njih sad raspisivanje tendera, koje će biti vrlo brzo, nadamo se. Vlasnici privatnog smještaja i hotelijeri ističu da su i najave za podsezonu izuzetno dobre, ali da li će se i realizovati, prvenstveno zavisi od zdravstvene situacije.